Nedelja imunizacije obeležava se u svim regionima Svetske zdravstvene organizacije. Iz zdravstvenih ustanova ističu značaj vakcinacije i poručuju da je imunizacija rezultat kolektivne odgovornosti. Vakcinacijom dece i odraslih protiv određenih zaraznih bolesti po nacionalnom programu imunizacije štitimo decu koja su imunizovana, ali se stiče i kolektivni imunitet, štite se i oni koji nisu imunizovani, koji ne mogu biti vakcinisani zbog trajnih kontraindikacija. Akcenat se baca na to zato što je prošle godine, u 2018. od oktobra 2017. registrovana za zadnjih 20 godina najveća epidemija malih boginja u regionu. Na pojavu epidemije je, kaže dr. Kazec, između ostalog uticao i smanjen obuhvat imunizacijom poslednjih godina u mnogim državama. Tome je doprineo i antivakcinalni lobi, iako je, kaže dr. Kazec, mnogim studijama potvrđeno da MMR vakcina ne izaziva autizam. U Srbiji je prošle godine bilo oko 5000 obolelih od malih boginja. U našem području je bilo registrovano, na sreću, mali broj obolelih, ukupno 25 u Pirotskom okrugu u periodu od početka 2018. do aprila, što je jako mala cifra u odnosu na druge okruge i što dokazuje da smo imali visok obuhvat godinama unazad koji nastojimo i dalje da održimo. Obuhvat imunizacijom u okrugu je godinama iznad 95%. Kolektivni imunitet obuhvata i migrantsku populaciju. Do sada je u našem kraju dva puta realizovana vakcinacija migranata. Prošle godine u maju mesecu sa Lekarima bez granica, kada je vakcinisano 46 deteta migranata uzrasta do 18 godina MMR vakcinom, ali evo u martu i aprilu smo radili dva kruga vakcinacije i drugim vakcinama u prihvatnom centru Pirot na 4. kilometru, opet u saradnji sa Republičkim institutom Batut i Domom zdravlja Pirot pedijatrima i pedijatrinskim sestrama, kada je vakcinisano u prvom krugu 31 dete, u drugom krugu 28. Toliko je bilo, inače se broj migranata smanjuje. Iz instituta Batut poručuju da vakcine štite od bolesti, spašavaju živote i stvaraju osnovu za dug i zdrav život.